veče, poštovane kolege i koleginice. Gledate emisiju Student Press na kanalu Radio televizija Studentski grad. Moje ime je Lana Lukić. Za prvi dan aprila pripremili smo vam sledeće teme. Kompanija Telekom Srbija otvorila poziv za obavljanje obavezne stručne prakse za studente Univerziteta u Beogradu tokom 2019. godine. Studentska poliklinika Beograd 2. aprila u Studentskom domu 4. april na Voždovcu organizuje preventivnu akciju. Studenti će moći da izmere kapacitet pluća, šećer, ali i da urade druge preglede i dobiju savete. Povodom Dana studenata Univerziteta u Beogradu, Studentski parlament i Savez studenata Beograda organizuju niz događaja kojim obeležavaju Nedelju studenata od 1. do 5. aprila. Danas je 1. april, Svetski dan šale, kada se mnogi trude drugima da naprave razne smicalice, samo zbog smeha i zabave. U Beogradu u utorak sunčano i relativno toplo. Maksimalna temperatura do 19 stepeni. Kompanija Telekom Srbija otvorila je poziv za obavljanje obavezne stručne prakse za studente Univerziteta u Beogradu tokom ove godine. Obavezna stručna praksa se obavlja u periodu do kraja ove godine prema programu koji definišu fakulteti uz mentorsko praćenje u različitim direkcijama u okviru kompanije Telekom Srbija. Za svakog studenta na praksi biće obezbeđena mentorska podrška. Predviđeno trajanje prakse je do mesec dana, a početak prakse biće definisan u dogovoru mentora i studenta. Rok za prijavu je 4. april, a za više detalja posetite sajt www.razvikarijere.bg.ac.rs. Kako započeti karijeru u IT industriji? Koja su znanja i veštine potrebne za određene pozicije? Koji su trenutni trendovi u web developmentu? Kako poboljšati performanse svog tima kao projektni menadžer? Na ova i mnoga druga pitanja odgovorit će vam predavači i panelisti treće po redu Enter konferencije, koja će se održati 17. i 18. aprila u Jugoslovenskoj kinoteci. Konferencija je prilagođena developerima, menadžerima, studentima završnih godina tehničkih fakulteta i svima koji su u procesu prekvalifikacije. Svoje mesto možete rezervisati putem sajta konferencije www.enterconference.net, a u toku je i prijava za besplatne studentske karte. Studenti Case Study kluba Fakulteta organizacionih nauka Katarina Milosavljević, Nikola Tepić, Ana Kljajić i Nina Brijektarević pod mentorstvom profesorke doktorke Vesne Damjanović i Tamare Tošavić osvojili su prvo mesto na regionalnom takmičenju u rešavanju studije slučaja u Sloveniji. Utiske, ali i iskustva prenosi nam deo tima, odnosno studentkinje FON-a Katarina Milosavljević i Ana Kljajić. Učestvovali smo na takmičenju u Sloveniji koje se održavalo u Portorožu. Reč je o takmičenju koje je za cilj imalo podizanje svijesti o samom recikliranju kod Slovenaca. Generalno da se pronađe ko će biti ta pokretačka neka osoba ili ko će podići svijest o samom recikliranju. Takmičenje je bilo održano u Portorožu. Zadatak nam je bio da podignemo svest kod Slovenaca i da pokušamo da ih motivišemo da još više recikliraju. Naši utisci su fenomenalni, jako dobre timove smo upoznali na samom takmičenju i mislimo da će nam to iskustvo koje smo stekli dosta pomoći u narednim takmičenjima. Što se tiče samog zadatka i same studije slučaja, veoma je bila zahtjevna, prvenstveno zbog toga što su Slovenci kao narod poznati da imaju dosta dobro razvijenu svijest o recikliranju. To smo se uverili sami kada smo otišli u sam Portorož i videli da na svakih 50 metara postoje kontejneri sa 4-5 vrsta različitih materijala koji se recikliraju. Što se tiče samog našeg rešenja, predložili smo da kažemo gamifikaciju koja je određena za ciljnu grupu od 15 do 30 godina, pogotovo što u tom životnom dobu oni polako počinju i da razvijaju svijest o samom recikliranju. Zatim predložili smo digitalizaciju kroz QR kod
kao i praćenje samog tetrapaka od momenta kada se on baci u kantu do momenta kada dolazi do mesta da se reciklira. Konkurencija su nam bili timovi iz Slovenije, kao i Srbije i Hrvatske. Mislim da smo svi bili sličnih nekako rešenja i da su u principu neke nijanse pobedile. Što se tiče anegdote, bilo ih je dosta, ali mogli bismo da izdvojimo anegdotu sa samog proglašenja pobednika. To je malo došlo do zabune interno među nama, s obzirom da su učestvovala dva tima sa FON-a, FON 1 i FON 2, i prilikom samog prezentovanja mi smo bili FON 1, dok su oni bili FON 2, ali kada su proglašili pobednika, tu je malo došlo do toga da li smo mi FON 1 ili smo FON 2, i onda dva člana tima su ustala, krenula da izađu na scenu, dok su dva člana tima rekli nismo to mi, i na kraju smo svi zajedno izašli da primimo nagradu. Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata i ustanova Studentski centar Beograd organizuju preventivnu akciju tokom koje ćete moći da izmerite kapacitet pluća, proverite nivo šećera u krvi, izmerite procenat masti, pregledate promene na koži, uradite test na HIV i dobijete brojne savete od lekara i stomatologa. Dragi studenti, pozivamo vas da zajedno obeležimo Dan studenata u Studentskom domu 4. april na Voždovcu 2. aprila od 16 do 18 časova. Navodi se na sajtu Studentske poliklinike Beograd. Povodom Dana studenata Univerziteta u Beogradu, Studentski parlament i Savez studenata Beograda organizuju nekoliko događaja. Nedelja studenata počela je danas tribinom Izazovi savremenog predavaštva, inovacija i tradicija. Obeležavanje se nastavlja sutra, kada će biti održana tribina posvećena temi kako se mladi bore sa stresom. Početak je u 18:30 u zgradi rektorata. 3. aprila u 20 časova u velikoj sali Doma kulture Studentski grad odlomke iz romana Na Drini ćuprija našeg Nobelovca Iva Andrića možete čuti u dramskom izvođenju istaknutog glumca Tihomira Stanića. Svečana akademija povodom Dana studenata Univerziteta u Beogradu biće održana 4. aprila, takođe u Domu kulture Studentski grad, sa početkom u 17 časova. Poslednjeg dana, 5. aprila, biće priređena tribina Mladi i mediji u 18 časova u Domu kulture Studentski grad. Sledeću vest pažljivo slušajte, naročito ako vam se fakultet nalazi u centru grada ili koristite gradski prevoz. Od danas je na snazi novi režim saobraćaja u samom centru Beograda, a razlog je početak druge faze rekonstrukcije Trga Republike. Za saobraćaj je zatvoren potez od hotela Balkan, odnosno ugla Terazija i Prizrenske, pa duž Kolarčeve do Narodnog pozorišta. Dakle, sva vozila koja dolaze Prizrenskom iz pravca Brankovog mosta biće usmeravana ili ka Slaviji ili ka Trgu Nikole Pašića. Zaobilazno oko Trga Republike saobraćaće i linije javnog gradskog prevoza 24, 26, 37 i 44. Najveće promene ipak pretrpeće trolejbuski saobraćaj. Najavljeno je ukidanje linija 19, 28 i 41. Trole 21, 22 i 29 će od perifernih terminusa voziti samo do Slavije. Rok za završetak svih radova na Trgu Republike je sredina oktobra ove godine. Aprilski susreti u organizaciji Studentskog kulturnog centra Beograd počeli su i trajaće do 4. aprila pod sloganom Telo kao instrument, pokret kao inspiracija, sa ciljem prevazilaženja klasičnih granica u umetničkom stvaralaštvu. Biće predstavljeni najbolji videoradovi, performansi, nove teatarske forme, radionice, instalacije u prostoru i koreografske improvizacije studenata redovnih i master studija Instituta za umetničku igru iz Beograda, koji su odgovorili na zadatu temu profesora. 50 godina od festivala Woodstock i hipi pokreta sa sloganom Let the sunshine in. Svi segmenti aprilskih susreta od osnivanja do danas pre svega imaju edukativni karakter, a programi su besplatni. Danas je 1. april, Svetski dan šale, kada se mnogi trude drugima da naprave razne smicalice samo zbog smeha i zabave, iako ponekad te naizgled bezazlene šale imaju i neželjene efekte. Obeležava se već vekovima, ali je njegovo poreklo nejasno. Postoje razna tumačenja, a jedno od njih je da se ovi svojevrsni narodni praznik pojavio krajem srednjeg veka u Evropi, kao dan svih luda, koji je predstavljao opšte narodno veselje.
Englezi misle da je dan šale preuzet sa istoka i 1. april zovu danom svih glupaka. Običaj izbijanja prvoaprilskih šala nije zaobišao ni Srbiju, pa se često u medijima moglo naći po nešto što je iznenadilo čitaoce. A jedna od šala koja se najčešće spominje objavljena je 1964. godine u Politici Ekspres i odnosila se na to da legendarni fudbaler Dragoslav Šekularac prelazi u Partizan. Narednih dana na mnogobrojnim fakultetima Univerziteta u Beogradu biće organizovane akcije dobrovoljnog davanja krvi. Dragocenu tečnost 2. aprila možete dati na Medicinskom fakultetu od 10 do 16 časova, zatim na Rudarsko-geološkom i Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja od 10 do 15 časova i ispred gradske opštine Zvezdara od 11 do 16 časova. U sredu ekipe instituta biće na Saobraćajnom fakultetu od 10 do 15 časova i na Čukarici Tehnička škola Lola od 9 do 13 časova. Slede i podaci o vremenu. U glavnom gradu sutra sunčano i relativno toplo. Duvaće jak jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura do 19 stepeni. U sredu i četvrtak promenljivo oblačno, vetrovito i umereno toplo. Duvaće jak na udare i olujni jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura do 18 stepeni. Gledali ste emisiju Student Press. Sve aktualne studentske vesti možete pratiti i putem našeg sajta www.rtvsg.rs. Želim vam prijatan ostatak večeri.